Put oslobođenja, put povjerenja. Dobar dan, poštovani gledalci. Policijske agencije procjenjuju kako se u Bosni i Hercegovini trenutno nalazi oko 2.500 ilegalnih migranata kojima je cilj nastaviti put ka zapadnoevropskim zemljama. Ministar sigurnosti Dragan Mektić potvrdio ono što se više manje zna. Granična policija suočava se sa ogromnim poteškoćama jer im nedostaje najmanje 500 pripadnika. Sve i da plan postoji, nema para. Ma to je priča, demagogija jedna najobičnija, nema od toga nema ništa. Od tih materijalnih sredstava, a bez materijalnih sredstava i popune ljudstva nećemo rješavati i držati taj problem pod kontrolom. Rekao sam, dajte nam sredstva da popunimo ljude u graničnoj policiji, u službi za poslove sa strancima i tako dalje. Dajte nam novac da kupimo materijalno-tehnička sredstva pomoću kojih trebamo raditi. Ja vam garantujem, za 2/3 ćemo smanjiti ovaj problem. Državne institucije nemaju nikakvu koordinaciju, prije svega međusobno, da je njihova kapacitiranost vrlo upitna, a koliko vidim i danas iz rasprave i koordinacija između različitih institucija, da je izgleda podlegla predizbornoj kampanji, tako da svaka organizaciona jedinica u okviru jedne institucije ili međusobno raspravljaju se o tome šta je ko treba uraditi umjesto da se radi posao. Granična policija Bosne i Hercegovine najavila je da će od danas granični pojas na istoku naše zemlje biti pod nadležnošću i u saradnji sa pripadnicima ove agencije nadzirati i pripadnici MUP-a Republike Srpske i policije Brčkog distrikta. Zaključeno je da je najveći procenat migranata otkriven upravo na ovom dijelu granice. Po ovom sporazumu koji smo mi potpisali sa graničnom policijom, ukupno ćemo angažovati za sada 60 policijskih službenika koji će da pruže pomoć graničnoj policiji, a ako se ukaže potreba, tako je predviđeno i sporazumom da ćemo mi pojačati broj policijskih službenika koji trebaju da pomognu graničnoj policiji. Mi smo u ovoj godini lišili slobode preko 850 migranata, te sve migrante smo predali graničnoj policiji ako je bilo u zoni granične odgovornosti. Ako je bilo u unutrašnjosti, onda smo te migrante predavali službi za poslove strancima. Burno je danas bilo i u predstavničkom domu Federacije. Pored redovne sjednice zakazana je vanredna sa samo jednom tačkom dnevnog reda. Izmjene prijedloga zakona o izbornim jedinicama i broju mandata koje ranije usvojilo 5 stranaka na nivou federacije. Održavanju i ove sjednice usprotivio se HDZ Bosne i Hercegovine, ali i 90-ka. Sjednicu je pratila kolegica Armina Sadiković, uživo s nama u Dnevniku. Iako je iz prekidana Armina, sjednica je ipak rezultirala usvajanjem zakona o biomedicinskoj oplodnji. Kako se zapravo glasalo i zašto su Hrvati napustili sjednicu? U najmanju ruku Ognjene je burna sjednica parlamenta federacije, njegovog predstavničkog doma. Dakle, evo, prije 10 minuta završena je zapravo sjednica, usvojen zakon o prijedlog zakona o izbornim jedinicama, broj mandata parlamenta federacije po hitnom postupku i to sa 65 glasova za. Kao što si rekao, dakle, sjednici nisu prisustvovali predstavnici HDZ-a BiH i HDZ-a 90-ke. Naime, oni su, zašto je sjednica kasnila? Sjednica je trebala početi u 15 sati, kasnila je 2 sata na prijedlog, dakle, predsjedavajućeg Mušića, održana pauza. Potom su zapravo se vratili i usvojili ovaj zakon. Zašto je kasnila sjednica? To sam krenula da kažem. Zbog toga što su predstavnici HDZ-a Bosne i Hercegovine zatražili polusatnu pauzu kada su dobili pismeno obavještenje o tome da će se vanredna sjednica po ovom pitanju održati danas. Kažu da o tome nisu znali ništa, da ih nisu obavijestili koalicioni partneri i da zapravo je to suprotno poslovniku. Otišli su na polusatnu pauzu. Pauza nije trajala pola sata, već 1 sat i 10 minuta. Nakon polusatne pauze nisu se vratili u salu, iako su ih očekivali kolege zastupnici i predsjedavajući Mušić. Svima su poslali samo priopćenje za javnost, dakle, Kluba zastupnika HDZ-a Bosne i Hercegovine i HNS-a. Službeno, kažu, nisu bili upoznati sa ovom sjednicom. Kažu da je sazvana suprotno poslovniku, dosadašnjoj praksi rada ovog zastupničkog doma. Kažu da se radi o prijedlogu zakona koji je u suprotnosti sa Ustavom Bosne i Hercegovine, presudom Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, a koja se odnosi na načela legitimnog predstavljanja naroda i Ustava Federacije Bosne i Hercegovine. Ono što je posebno specifično u ovom dopisu jeste da
u posljednjoj rečenici kažu da odbijaju sudjelovati, učestvovati u radu zastupničkog doma parlamenta federacije dok se o tome ne očituje Hrvatski narodni sabor. Mi smo, moram priznati, vrlo teško došli do izjava predstavnika HDZ-a Bosne i Hercegovine, kasnije i predstavnika HDZ-a 90-ke koji su pratili HDZ BiH u svemu i oni su zapravo kasnije napustili sjednicu. Evo šta su nam kazali. O samoj sjednici mi dovodimo upitnost da li je sjednica zakazana danas za 15 sati, zakon, prijedlog zakona o izbornim jedinicama, sazvana po poslovniku i iz tog razloga klub HDZ-a 1990. neće nazočiti sjednici. Očito da nije cilj rješavanje situacije oko izbornog zakona i rješavanje problema sa Ustavnog suda po presudi Ustavnog suda Palaci Bože Ljubić, nego je cilj neki drugi. To stvarno držimo neprimjerenim, nekorektnim, a naravno u suprotnosti je to i sa poslovnikom, a pogotovo kad dodate to još, ja mislim da je ovo prvi put u praksi ovog doma da se tako postupa. Pa treba kazati da ovaj prijedlog zakona je u suprotnosti sa Ustavom Bosne i Hercegovine, u suprotnosti sa presudom Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, sa Ustavom Federacije Bosne i Hercegovine. Vanrednoj sjednici koja je, kako kažem, nije počela u 15, već u 17 sati, prethodila je ona redovna koja je počela jutros u 11 sati sa 10 tačaka dnevnog reda. Najznačajnija, evo, po pitanju zastupnika, po onome što oni kažu, je ona prva tačka dnevnog reda, zapravo zakon o liječenju neplodnosti biomedicinskom oplodnjom. I nakon negdje 2 sata rasprave zakon je usvojen sa 67 glasova za. Svi oni koji su govorili o ovom zakonu u toku rasprave iznosili su naravno prednosti i mane, ono što nedostaje ovom zakonu. Zaključili su da bolje da su donijeli ikakav nego nikakav zakon nakon 7 godina borbe. Evo šta su nam kazali nakon usvajanja zakona. Taj zakon je naravno potreban, on apsolutno rješava ono što se zove dakle, liječenje biomedicinski potpomognutom oplodnjom. Nažalost, neki bitni elementi su izostavljeni iz ovog zakona. Na primjer, vezano za zdravstvene ustanove koje ispunjavaju uslove za obavljanje biomedicinski potpomognute oplodnje na način da nije definisano ukoliko ustanove u Bosni i Hercegovini ne zadovoljavaju te standarde i kriterije, nemaju te mogućnost, želimo i smatramo da je u redu da se građanima omogući da se to radi u inostranstvu. Ovo javljanje bih evo zaključila dakle, informacijom da je današnje zasjedanje predstavničkog doma parlamenta federacije ishodio 2 zakona, zakon o izbornim jedinicama, broju mandata parlamenta federacije i zakon o liječenju neplodnosti biomedicinskom oplodnjom. Kada je riječ o ovom koji je kasnio, čija sjednica kasnila, koji je usvojen zakon o izbornim jedinicama, treba reći da HDZ Bosne i Hercegovine do sada nije pristajao ni na kakav kompromis, čak i kada se radilo zapravo o prijedlozima koji su dolazili uz medijaciju međunarodne zajednice. Ispred parlamenta federacije za danas toliko. Hvala lijepo, bila je to kolegica Armina Sadiković. Jučerašnja sjednica predstavničkog doma federacije prekinuta je na 14. tački, odnosno kod izmjena i dopuna zakona o reviziji privatizacije gospodarskih društava i banaka, koje je šef kluba SDA Ismet Osmanović predložio da se razmatraju po skraćenom postupku. Predlagač je ponovio da se radi o osjetljivom pitanju, te se pretpostavlja da je to i razlog što u vrijeme glasanja nije bilo kvoruma. Ovim zakonom se sada nalaže odgovornim licima da moraju pronaći dokumentaciju, moraju je staviti na uvid revizorima i omogućava se agenciji da može angažirati federalnu upravu inspekcije koja može izdati rješenja o prekršajnom postupku za odgovorna lica, što do sada nije bio slučaj. Kad je trebalo da ovaj zakon ide na glasanje, u tom trenutku u sali nije bilo dovoljno poslanika koji čine kvorum, pa je predsjedavajući prekinuo tu sjednicu i u nastavku sjednice to glasanje o ovom zakonu će se ponoviti. Mislim da ovo samo pokazuje da parlamentarna većina se odavno raspala i ovo što smo imali jučer, pa čak djelimično i danas je samo pokušaj privida da se nešto dešava. Zapravo jako malo toga se dešava. Federalni zastupnički dom juče je na inicijativu zastupnice PDA Elzine Pirić izglasao izmjene krivičnog zakona. Ako podršku da i Dom naroda, mijenjaće se član 382,
a na osnovu kojeg se, na primjer, sudi SDA prvacima Asimu Sarajliću, Amiru Zukiću i donedavnom potpredsjedniku SDA, a sada čelniku PDA Mirsadu Kukiću za trgovinu uticajem. Zakon su podržale stranke kojima ova izmjena treba, ali i one kojima bi mogla zatrebati. U još aktuelnom stavu 2 člana 382 Federalnog krivičnog zakona navodi se da će se zatvorom do 5 godina kazniti onaj ko, koristeći položaj u institucijama, posreduje da se učini nedozvoljena radnja ili da se ne učini radnja koja bi se morala učiniti. Više od 60 zastupnika je podržalo izmjenu. Ako je podrži gornji dom, zatvorom do 10 godina kaznio bi se onaj ko zahtijeva ili primi mito ili prihvati ponudu ili obećanje mita da je iskorištavanjem službenog ili društvenog položaja posreduje u nedozvoljenim radnjama. U prevodu, sada nije predviđeno da je za krivično djelo trgovina uticajem bilo nužno primanje mita. Novo rješenje znači da zvaničnik može uticati na drugu osobu da prekrši zakon. Kriv bi bio samo ukoliko za to primi mito. Direktno se utiče na izmjenu zakonodavstva da bi se osporio taj član krivičnog zakona po kojem je podignuta optužnica. Dakle, utiče se, dakle, zakonodavni organ utiče sada na rad pravosudnih institucija. SDA, kojoj zbog njenih nekoliko članova ova izmjena treba, kaže da su glasali za, jer se jasnije nego do sada treba definirati trgovina uticajem. Tako da se u postupcima protiv ovih krivičnih djela dolazi u neke faze u kojima se, dakle, krivični postupak prema mišljenju stručne javnosti ne vodi na način kako to zakonodavac je bio zamislio donoseći krivični zakon. Do jučer izdajnici koji su osnovali PDA za SDA su postali stručna javnost. Ujedinio ih je proces protiv Sarajlića, Zukića i Kukića. To je suviše ozbiljan zakon da bi bio predmet političke trgovine. Toliko ozbiljan da dio kluba SDP-a koji je bio na sjednici nije najsigurniji jesu li ga podržali, a jesu. Bilo bi prije svega nepristojno da ja komentarišem koji nisam niti glasao, niti prisustvovao, niti bio u sali, niti bio na sjednici. Pa imate šefa kluba, pa vam postavite to pitanje. Mislim da je taj zakon podržan. Mislim da je podržan. Mislim da je taj podržan zakon, ali većina vladajuća već imala dovoljan broj glasova većine. Mislim da su i opozicione političke partije sve podržane. Griješi Karajbić. Nisu. Nije Demokratska fronta. Takva jedna izmjena ima politički kontekst i da je motivirana aktuelnim sudskim procesom koji se vode baš u vezi tog člana krivičnog zakona Federacije Bosne i Hercegovine. Ja mislim da apsolutno to ne može utjecati na taj proces, niti pošto u njihovom slučaju i ta odredba tretira kao krivično djelo ono barem što se iz medija čuje da je bio slučaj ili ne. To je njegov problem da zna da u stvari ne znaju zašto glasaju. Čak šta više, ja mogu reći da sam upozoravao kolegu Karajbića da se faktički ovim izmjenama ukida krivično djelo trgovine utjecaja. Da. Da, prije glasanja sam upozoravao, međutim nije bilo sluha. Sluha je bilo, ali čini se na drugim mjestima. Sliku zastupnika Kukića i Envera Bjedića mnogi tumače kao Kukićevo uspješno lobiranje kod SDP-a. Mislim da SDP nije trebao ulaziti u tu avanturu sa PDA i sa predsjednikom PDA Mirsadom Kukićem. I smatramo da se stvara jedna nova slika, pogotovo na području Tuzlanskog kantona, i ta neka vrsta saradnje između PDA i SDP-a. Kukić poslovično nije želio pred kamere. Brojne su i osude poteza vlasti podržanog SDP-om, ali i našom strankom, čiji je Denis Grac također podržao ove izmjene. Usvojene izmjene, oni koji su glasali, pravdaju i time da su prepisane iz krivičnog zakona susjedne Hrvatske. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine podiglo je optužnicu protiv suspendovanog tužioca Bože Mihajlovića za nesavjestan rad u službi. Optužnica je upućena sudu na potvrđivanju, a maksimalna predviđena kazna zatvora za ovo djelo je 5 godina. Prije suspenzije Mihajlović je bio na poziciji zamjenika glavnog tužioca Tužilaštva Bosne i Hercegovine i šefa odjeljenja za organizovani kriminal i korupciju. Sankcija je uslijedila 29. marta prošle godine nakon što je Ured disciplinskog tužioca 2. marta pokrenuo istragu o nestanku skoro 300.000 maraka iz nekoliko krivičnih predmeta. U pravosuđu kao i svako drugom društvu, znači ima i devijacija, ali isto tako se može to gledati, znači da je pravosuđe sposobno da se samo izbori sa problemima koje se nalaze u njegovim redovima. Ti procesi koji se dešavaju protiv nosilaca pravosuđnih funkcija u stvari su pokazatelji sposobnosti pravosuđnog sistema da se uhvati u koštac sa problemima
znači, vlastitog integriteta onda kada se ti problem pojavio u stvarnom životu. Zakon o porezu na dohodak i zakon o doprinosima koji su trenutno u parlamentarnoj proceduri direktno ili indirektno utiču na građane Bosne i Hercegovine jer mijenjaju određena pravila njihovog ponašanja. Svjesna je toga federalna ministrica financija Jelka Miličević. Međutim, poručuje kako je strah radnika da će imati manje plate nakon usvajanja zakona o porezu na dohodak i o doprinosima neopravdan. Kaže da su ovim rješenjem svi na dobitku. Ministrica financija Federacije Bosne i Hercegovine Jelka Miličević kazala je danas da navodi poslodavaca da država dodatnim doprinosima umanjuje dohodak nisu utemeljeni, jer oni već sada imaju problema da pronađu određene profile radnika, jer niko više nije spreman raditi ni za 700 konvertibilnih maraka, a tih je 55% od svih plaća prikazanih u Federaciji. Puno veću plaću za isti rad radnici mogu ostvariti u Hrvatskoj i Sloveniji, da se ne spominju druge zemlje Europske unije, poručila je ministrica. Ono što smo mi imali vezano za neoporezive naknade, odnosno dijelove plaća, nije imao niko. I iz istih razloga smo bili neusporedivi za sve potencijalne investitore, jer su govorili da je kod nas stopa opterećenja na rad prevelika. U suštini, kada bi se ušlo u dublju analizu, ispostavilo se da uglavnom 50% skoro plaća je neoporezivo. Želja vlade je bila, kazala je Miličević, da se napravi jedan model obračuna doprinosa i poreza na dohodak, koji je u svakom trenutku usporediv sa obračunima i u Republici Srpskoj, ali i sa drugim susjednim državama i šire. Sukladno novom zakonu o PIU, puna stopa doprinosa za penzijsko-invalidsko osiguranje ulazit će u mirovinsku osnovicu. Samim tim smanjuje se i siva ekonomija. Vi znate da su dosta i poznato je da dosta poslodavaca je išlo na ugovor o djelu, a nisu zapošljavali radnike. Znači, zato što se uvijek računalo samo na niži trošak, bez obzira na posljedice i same radnike. Prema broju ukupne dobiti pokazuju da ta dobit nije samo rezultat poslodavca. Ta dobit je rezultat i uposlenika. Pošteno i realno u Bosni i Hercegovini odavno ne idu zajedno, pa tako vjerovatno neće biti ni sa novom reformom vlade Federacije Bosne i Hercegovine. Neutralan efekat koji je vlada navodno htjela postići ipak bi se mogao prelomiti preko radnika, i to onih s najnižim primanjima. Plaća bi mogla ostati ista, minimalna, ali bi gubitkom toplog obroka njihova primanja u konačnici mogla biti manja. Federalni ministar za boračka pitanja i invalide Salko Bukvarević kazao je da je uspostava boračkog registra u završnoj fazi. Do sada je u potpunosti uspostavljen registar za Tuzlanski, Zeničko-Dobojski i Unsko-Sanski kanton, kao i za kompletan HVO za skoro 440.000 osoba. U narednom periodu vršimo ažuriranje za Hercegovačko-Neretvanski, Srednjobosanski, Goraždanski, Sarajevski kanton i vrlo brzo ćemo imati na raspolaganju uspostavljen kompletan registar i stavljen na raspolaganje institucijama onako kako to zakon o pravima boraca govori. Još jedna koalicija ozvaničila je postojanje. Predstavnici Nezavisnog bloka i Narod i pravda, Sena Čepić i Elmedin Konaković, potpisali su sporazum o zajedničkom predizbornom djelovanju, nastupu i podršci na oktobarskim izborima te zajedničkom djelovanju nakon izbora. Imaće dvije liste, ali će se međusobno podržavati, a stranka Narod i pravda pružit će podršku Šepiću kao kandidatu za člana predsjedništva Bosne i Hercegovine. Javnost je u Bosni i Hercegovini imala priliku vidjeti da su do sada šansu svoju imali i ljevica i desnica, i jedni i drugi su prokockali tu šansu i jedni i drugi su pokazali da nemaju kapacitet da riješe stvarne probleme ljudi u Bosni i Hercegovini, i zato je, dakle, naš interes da izgradimo ovaj novi politički profil širokog političkog centra u kojem jasno kažemo ni lijevo, ni desno, nego sredinom i naprijed. Mi koji potpisujemo jedan dokument koji je vrlo atipičan političkoj sceni, u njemu ne piše koliko će ko dobiti ministarstava, ne piše ta podjela vama Elektroprivreda, nama Telekom, ne piše koliko će se to članova porodica zaposliti, ko što u drugim dokumentima ovih stranaka piše, nego upravo nudi nova rješenja i novu politiku, nove vjetrove na političkoj sceni. Projektom energetske efikasnosti u Bosni i Hercegovini završeni su radovi u Kliničkom centru Univerziteta u Sarajevu. Projekat je obuhvatio obnovu objekta Klinike za neurologiju i Klinike za psihijatriju. Vrijednost radova iznosi 1.163.000 maraka, a procjenjuje se da će ušteda na godišnjem nivou biti oko 180.000 maraka.
Financijska sredstva za ovaj projekat obezbijedila je Svjetska banka, dok je vlada kantona Sarajevo preuzela obavezu kreditnog zaduženja. Cjelokupan posao uradile su domaće kompanije. Kroz implementaciju projekta ostvareni su mnogobrojni benefiti, kroz uštedu energije. Mislim da, osim toga, da je jako bitno što će se stekli i što će se steći bolji uvjeti i za rad osoblja, a i za pacijente, tako da i tu ne smijemo zanemariti. Objekat je star preko 100 godina i do sada je doživio samo jednu značajniju investiciju. Klinika od danas ima novi izgled. Urađene su najneophodnije mjere. U ovom konkretnom slučaju radi se dakle o zamjeni svih otvora, radi se o termoizolaciji fasadnih zidova, također radili smo dakle na stropovima, stavili smo termoizolaciju na iste. Dvije klinike u cijelosti su kompletirane projektom energetske efikasnosti. Ugodniji boravak bit će kako za pacijente, tako i za same uposlenike. Prvi put u historiji ove institucije na prozorima nema rešetaka. Ovo je destigmatizacija bolesnika psihijatrijske klinike i vrlo lijepi način da pokažemo kako humaniziramo našu djelatnost i kako provodimo politiku boljeg odnosa prema bolesnicima. Direktorica Kliničkog centra Univerziteta u Sarajevu najavila je da će federalno ministarstvo finansirati unutrašnje radove psihijatrijske bolnice. Projekat će biti vrijedan 3 milijuna i 352 hiljade konvertibilnih maraka, te bi time u potpunosti bili kompletirani radovi na ovoj klinici. Makedonski parlament ratifikovao je sporazum o rješavanju pitanja novog imena Makedonije koji su proteklog vikenda potpisali predstavnici Makedonije i Grčke. Od 120 poslanika, koliko broji sobranje, sjednici je prisustvovalo 69, od kojih su glasali svi za ratifikaciju. Članovi opozicije nisu prisustvovali sjednici. Poslanicima se obratio premijer Zoran Zaev koji je istakao da je potpisivanje sporazuma označen početak kraja nesigurnosti za Makedoniju te postignuto dostojanstveno i prihvatljivo rješenje za obje strane. Toliko u Dnevniku 17. Hvala na pažnji. Doviđenja.